Srčani i moždani udar su odgovorni za 85% umrlih od kardiovaskularnih bolesti. Više od 75% umrlih ljudi od kardiovaskularnih bolesti je živjelo u nisko i srednje razvijenim zemljama. Prema podacima Instituta za javno zdravlje u Crnoj Gori najviše ljudi umire od ovih bolesti. Uzimajući u obzir posljednje dostupne podatke za period od 10 godina, kardiovaskularne bolesti su uzrok za 33,1% od svih registrovanih smrtnih slučajeva godišnje. Bolesti uzrokovane povišenim krvnim pritiskom sa udjelom od oko 40% od svih umrlih od kardiovaskularnih bolesti zauzimaju prvo mjesto, kažu iz Instituta za javno zdravlje. Dodaju da se ishemijske bolesti srca sa udjelom od 25% nalaze na drugom mjestu. Kardiovaskularne bolesti podjednako pogađaju muškarce i žene. Od pojedinačnih dijagnoza značajan procenat pripada kardiomiopatijama i srčanom zastoju, a među vodećim pojedinačnim uzrocima smrti kod oba pola nalaze se i hronična ishemijska bolest srca, infarkt miokarda, infarkt mozga i esencijalna hipertenzija, navodi se u saopštenju. Ističu da je rizik od oboljevanja od kardiovaskularnih bolesti vezan za kombinaciju faktora rizika i uključuje visok krvni pritisak, nezdravu ishranu, visok holesterol, dijabetes, zagađenje vazduha, gojaznost, upotrebu duvana, bolesti bubrega, fizičku neaktivnost i štetnu upotrebu alkohola. Pozitivna porodična anamneza za kardiovaskularne bolesti, društveno porijeklo, pol i starost, zajedno sa prethodno nabrojanim faktorima rizika, utiču na rizik od oboljevanja od kardiovaskularnih bolesti. Kontrolom glavnih faktora rizika može se spriječiti 80% prijevremenih smrti od istih, kažu u institutu. Dodaju da su zdrava ishrana, život bez duvanskog dima, adekvatna fizička aktivnost i visina krvnog pritiska, nivoa holesterola i glukoze u krvi glavni elementi prevencije kardiovaskularnih bolesti. Od 2000. godine 29. septembar se obilježava kao Svjetski dan srca u cilju podizanja svjesnosti o značaju uspješnijeg sprječavanja oboljevanja i smanjivanja prijevremenog umiranja od bolesti srca i krvnih sudova, navodi se u saopštenju.